Biti jedna od pet najvećih živinarskih farmi za proizvodnju konzumnih jaja u Crnoj Gori, treća po veličini, ali prva po savremenosti, priča je duga tri decenije. Temelji su postavljeni iz hobija, ali nadograđeni ulaskom u ozbiljan porodični biznis, ističe Radovan Jovović, vlasnik i izvršni direktor firme Alkoset, u okviru koje posluje živinarska farma na porodičnom imanju u Miločanima. Ta priča krenula 1991. godine, maltene iz hobija. Imali smo nekih 600-700 koka nosilja, međutim vremenom smo uvidjeli da taj proces proizvodnje i novac koji je donosila ta farma daje postrek za dalje proširivanje i negdje 2000. godine počinjemo zbiljnije da se bavimo proizvodnjom i da ulažemo u objekte, farme i opremu. Već negdje 2008-2009. godine na sajmovima u Srbiji i drugim sajmovima uvidjeli smo da postoji oprema koja je predviđena za evropsko tržište i ušli smo u tu investiciju i priču da naši objekti moraju biti opravljeni sa savremenom opremom koja zahtjeva i koja ispunjava sve uslove za jednu proizvodnju. Tako da smo u zadnjih 10-12 godina proširili farmu, došli smo do 40.000 koka nosilja i imamo proizvodnju nekih 35-36.000 jaja na dnevnom nivou, što je na godišnji nivou od 10 do 12 miliona komada. Održati, razvijati živinarsku farmu iziskuje velike troškove, a posebno kupovina koka nosilja. Stoga su odlučili da zaokruže proizvodnju i počnu sa uzgojem. Mi smo sa ovim objektom koji smo aplicirali također preko IPARD-a 2018. godine dobili sredstva i odradili smo uzgoj gdje imamo jedan najsavremeniji uzgoj koji je završen krajem 2020. godine i mi smo sa ovim uzgojem dobili da sami možemo da proizvodimo sopstvenu koku, tako da kažem, u periodu od 4 mjeseca, tako da ovaj objekat može za nekih 12 mjeseci sa nekim pauzama za dezinfekciju, deratizaciju i disekciju da proizvode nekih 60-65.000 kokica, što je dovoljno za naše objekte koje treba 40.000 komada, a samim tim i dovoljno za prodaju na dalje tržište ljudima koji se bave ovakvom proizvodnjom. Podatak da je u objekte za koke nosilje i one za uzgoj uloženo oko 2 miliona eura dovoljno govori o ozbiljnosti sa kojom su ušli u posao. Mi smo dugogodišnjom praksom uspjeli da dovedemo to na jedan zavidan nivo, tako da sad možemo, evo ovdje trenutno u Nikšiću gdje se i farma razvija, možemo da zadovoljimo potrebe našeg grada uz domaću radinost i mislim da ovakvi projekti trebaju da budu posticaj za sve druge ljude ili ujedno moramo pratiti svjetske trendove. Ne smijemo izgubiti korak, ako se izgubi korak jednostavno onda nismo spremni za tržište koje će sutra zahtijevati Evropska unija. Mjesečna proizvodnja 35-36.000, a godišnja 10 do 12 miliona komada konzumnih jaja, a problema sa plasmanom nemaju, dovoljan je pokazatelj kvaliteta, kaže Radovan. Tržište nemamo problema, prisutno smo na tržištu već nekih 30 godina. Imamo ugovore sa velikim trgovinskim lancima, tu su prevashodno Voli, Laković, Aroma, gdje se mogu naši proizvodi i pronaći. Također imamo nekih 70-80 drugih kupaca. U toku sezone ljetnje turističke također snabdijemo hotele i druge razne objekte, restorane i za sada nemamo problem sa plasmanom jaja. Kad je proizvodnja hrane u pitanju, nema i ne smije biti improvizacija, završava priču Radovan Jovović. Ispunjavamo sve ekološke i tehnološke standarde, što su osnovni uslovi za kvalitet proizvoda. To znamo mi, ali i kupci. Zato već tri decenije postojimo na tržištu.